Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša Tuzlanskog kantona u ovoj godini finansiralo je i sufinansiralo nekoliko značajnih projekata kada je u pitanju općina Banović. Završeno je utopljavanje zgrade i doma zdravlja, a u procesu realizacije je još nekoliko projekata. Imamo sredstva koja su namjenska sredstva u iznosu oko 100.000 konvertibilnih maraka, zatim sredstva koja su dodijeljena javnim preduzećima u maksimalnom iznosu po 50.000 konvertibilnih maraka, ali onaj značajni projekat jeste za toplifikaciju u općini Banovići gdje smo odredili 330.000 konvertibilnih maraka. Pored ovog projekta utopljavanja zgrade doma zdravlja Banovići, ja koristim priliku da se zahvalim i resornoj ministrici, zahvalim vladi kantona na projektima koje su podržali kada je riječ o Banovićima. Oni su u ovoj godini podržali i projekat zamjene primarnog toplovoda na gradskoj toplani, projekat čija vrijednost oko 450.000 maraka, 330.000 maraka finansira resorno Ministarstvo prostornog uređenja, zaštite i okoliša. I ovo nije jedini projekat koji će se podržati financijski iz ovog ministarstva u ovoj godini. U toku je realizacija projekta zamjene glavnog vrelovoda u gradskoj toplani vrijednosti preko 400.000 konvertibilnih maraka koju zajednički finansiraju ministarstvo i općina Banović. Mi smo ove godine krenuli prema projektu toplifikacije grada koji je urađen prije nekoliko godina, zamjenu vrelovoda, glavnog voda od toplane do prvog račvanja dole u gradu. To je glavni, znači, primarni vod. Ukupna cijena otprilike iznosi projekta negdje oko 400.000 maraka. 300.000 je dalo ministarstvo Tuzlanskog kantona, a ostatak je dala opština. Radi se u toku i bit će završeni najkasnije do 20. septembra kad toplana mora biti spremna za pogon. Do kraja godine planirano je i da se realizuju još 2 ekološka projekta i to u javnim preduzećima Komunalno i Toplana. U javnom preduzeću Komunalno sufinancirat će se projekat formiranje zelenih otoka, a u javnom preduzeću Toplana projekat odvodnje sanitarno-fekalnih i otpadnih voda.